Crnogorski premijer Duško Marković saopštio je danas da će Crna Gora u skladu sa odgovarajućom procenom u vezi sa epidemijom koronavirusa u prvim danima juna otvoriti granice za zemlje koje ispunjavaju kriterijume Instituta za javno zdravlje. Marković je na preskonferenciji u Podgorici rekao da će kriterijum biti najmanje 25 oboleli na 100.000 stanovnika, prenosi radio televizija Crne Gore. On je najavio da će Crna Gora 1. juna otvoriti granice sa Hrvatskom, Slovenijom, Austrijom, Nemačkom, Poljskom, Češkom, Mađarskom, Albanijom i Grčkom. Kao što se može videti, Srbija nije na spisku zemalja za koje će moći slobodno da uđu u Crnu Goru. Razlog za to je, kako je rečeno, jer smo navodno i dalje pod maskama. Granice ćemo otvarati prema zemljama koje imaju sličan epidemiološki status. Nećemo tražiti posebno testiranje, svi će dobiti jasno uputstva šta ih očekuje u zemlji i koje propise moraju poštovati, rekao je premijer Crne Gore. Marković je istakao da je Crna Gora dobila bitku sa koronavirusom i postala prva korona-free država u Evropi. Plan je da se od naredne sedmice otvore vrtići i bioskopi, a da početkom juna budu dozvoljena javna okupljanja do određenog broja ljudi.